u ovom vremenu Vaskršnjeg posta koji se večera završava, svake godine ponovo oživljavamo sve i prisjećamo se svih detalja iz vremena Boga čoveka Hrista, spasitelja našega, kome na sud uskoro svi izlazimo kako ko u svoje vreme. Oživljavamo jer je Gospod rekao da prilikom osnivanja svete tajne pričešća da hleb lomimo i vino koje su sveti oci od apostola primili i obrazovali u kroz svetu liturgiju koja je nebozemna tajna, tajna na tajnama, gde se Bog daje u telu i krvi kroz vino i hleb, jer je sam Hristos zapovedio to.